Uvaženi gledoci, dobar dan iz Nikšića. Čelik, borac, ko će u drugu rundu kvalifikacija za Ligu Evrope prema svemu viđenom prije 7 dana u Banja Luci. Čelik je blizu plasmana, ne zbog rezultata, već zbog odlične igre koju su prikazali izabranici Slavoljuba Bubanje prošlog četvrtka. U prvom meču bilo je 2-2. Prvi pomoćnik Johannes. Naš tim vodio je 1-0, potom je borac preokrenuo, a onda je Agović postigao drugi gol i donio veliku, veliku nadu našem timu koji će imati ogromnu podršku sa tribina. Vidimo istok stadiona Sutjeske gdje su navijači Čelika, popularna FAP mašina, zauzeli svoje mjesto i pružit će, kažem, veliku, veliku podršku protiv borca iz Banja Luke koji je opet tim sa iskustvom u Eurokupovima, treću sezonu za redom, treće ljeto za redom igraju kvalifikacije za Eurokupove. Prošlog ljeta kvalifikacije za Ligu šampiona, naravno kada su bili prvaci Bosne i Hercegovine, sada su već blizu da budu eliminisani, već u prvoj rundi, nadajmo se. Kada je u pitanju Čelik, tim koji je oduševio sve, iznenadio prijatno, svakako osvježenje za naš fudbal. Nedavno su ušli u prvu ligu, osvojili Kup Crne Gore. Ono što su zacrtali, ostvarili su, uspjeli su u tome i već na početku ove sezone kreću nove izazove, vrlo uspješno, što dalje da idu u Ligi Evrope, te da osvoje duplu krunu u Crnoj Gori. Kapiteni Veselin Bojić i Draško Žarić predvode svoje timove, a glavni arbitar ove utakmice biće Švajcarac Nikolaj Hani. Pomagaće mu sunarodnici Vogel Jobin i Fer Mellinger. Kada je u pitanju sastav naše ekipe, u tim se vratio Fetim Kasapi. On će da igra umjesto nove akvizicije Nikole Simića. Tako da će ovo biti dosta jak tim Čelika koji će uskoro biti još jači za najmanje 3 provjerena i kvalitetna fudbalera. Kada je u pitanju boraca, znamo da danas neće da nastupe Kantar i Dujaković koji su pocrvenjeli u prvom meču, samo finiš utakmice, nema ni povrijeđenog stupara, stupar je na klupi za rezervne igrače, a trener Slaviša Božičić koji dobro poznaje crnogorski fudbal izvršio je 2 promjene u svom timu. Evo i sastava. Za Čelik, broj 1 Zoran Banović, 2 je Aleksandar Dubljević, 19 Bulatović, 8 Adrović, 27 Bojić, 5 Radović, 10 Kasapi, 17 Zorić, 30 Boris Bulajić, 9 Ivanović i broj 23 je Vasilije Jovović. Evo i poklon Čelika za goste iz Banja Luki, najmlađi navijač Čelika također je da uruči prigodan poklon gostima iz Banja Luke koji će nastupe u sljedećem sastavu. Na golu je broj 1 Asmir Avdukić, novi igrač borca. 4 je Aleksandar Radulović, 5 Bojan Marković, 8 Žižović, 9 Dugić, 11 Grahovac, 14 Stokić, 15 Milić, 18 Živković, 22 kapiten Žarić i broj 79 je iskusni Branislav Krunić, najpoznatije ime u sastavu borca iz Banja Luke. Sudija, već rekoh, Nikolaj Hani iz Švajcarske, pomoćnici Vogel Jobin i Fer Mellinger, delegat je Austrijanac Wolfgang Ziegrechter. Sastav Čelika koji može da uđe u istoriju, već jesu ušli na kraju ove sezone, a sada žele još veće uspjehe. Zoran Banović imao je solidno posla u prvoj utakmici. Primio je 2 gola u samom finišu poluvremena. Stokić i Dugić pogodili su mrežu našeg tima. Na centru Kasapi i Jović. Zbog povrede u samom finišu poluvremena u prošloj utakmici Jović je morao da ustupi mjesto Bojanu Brnoviću. Bojan Brnović i danas na klupi za rezervne igrače. Vjerujem da će u drugom poluvremenu njegovo iskustvo i tekako biti dragocjeno i korisno predstavniku Crne Gore. Danas i Rudar igra za prolaz u drugo kolo. Trenutno je 1-1 u Jermeni
sa Širakom. Potreban je makar još jedan pogodak ekipi iz Pljevalja za prolaz u drugu rundu. A od 20 sati zaista će dugosti ekipu Pjunika iz Jermenije. Utakmica u Nikšiću je počela. I kako je rekao trener Bubanja, trener popularnih Metalurga, neće previše srljati, a na drugoj strani Božušić očekuje furiozan start Čelika u prvih 15-20 minuta. Avdukić. Lopta naprijed za najofanzivnije Dugića i Stokića. Radović. Jedan od trojice zapisanih igrača u prvoj utakmici. Na drugoj strani Čelik, odnosno Borac, pet kartona, od čega dva crvena. Radović. Desno za Dubljevića. Dubljević, lijep dribling, ipak neće biti korner. Bulajić i lopta sa strane. Fudbaleri Borca, već šesti put na evrosceni. Prvi put 76. Igrali su Kup Kupova, poraženi od Anderlehta. Bulajić. To je bio Kasapi, nije bilo prekršaja. Auti za goste. Dvije promjene u redovima Banja Lučana. Žižović u prvih 11 umjesto povređenog Stupara i Aleksandar Radulović umjesto Kantara, koji je zaradio crveni karton prije 7 dana. Živković, bivši igrač Dečića. Milić do Markovića, korpulentni Marković. Grahovac. Grahovac pokušao je da proigra Dugića. Grahovac je jedan od najboljih u prvoj utakmici u redovima Borca. Mlad igrač, ima 20 godina. Banović. Bulajić. Pa Bulatović, opet Bulajić. Sugeriše švajcarski arbitar da se Živković vrati malo nazad. Živković, a prije tamo je bio Krunić. Kasapi, Bulajić, šalje naprijed za Vanju Jovovića, ali ispred njega Marković. Živković. Sada i Borac preskače sredinu terena. Radović, dobar u vazdušnom duelu. Živković. Griješi Grahovac. Bulajić. Mladi Zorić ovdje bio na lijevoj strani. U prvoj utakmici Zorić je imao šansu da zatrese mrežu. Izveo je dobar slobodan udarac. Bio neprecizan. Radulović, oprezan i Radović. Prošlog ljeta Borac je zaustavljen već u prvoj rundi kvalifikacija Lige šampiona od Maccabi Haife iz Izraela. Ovaj klub koji ima
dugu tradiciju, osnovan 1926. Najveći uspjeh ostvario je u tom dobrom, poznatom finalu 88. kada je osvojio kup Jugoslavije protiv Crvene zvezde, i tada Borac kao drugoligaš, zanimljivo, i Čelike kao drugoligaš osvojio kup države. Marković. Dobro su pokrili prostor fudbaleri Čelika. Za sada nema prolaza za Banja Lučane. Evo centar šuta sa lijeve strane. Stiže tamo Žižović. Žižović. Nije prošao njegov dribling. Dobro je aut. Šesti minut utakmice u Nikšiću. Pobjednik ovog duela igraće protiv Metalurga iz Donjecka, koji je prekjuče poražen u Superkupu Ukrajine od Šahtora, očekivano 2-0. Prvi meč će se igrati, nadamo se, u Donjecku za 7 dana. Dakle, očekujemo da sva tri naša tima danas izbore plasman u drugu rundu. Najbliža je svakako Zeta, koja je deklasirala Pjunik u gostima 3-0. Rudar i dalje na 1-1 sa Širakom. Još 10 minuta do kraja te utakmice. Žižović. Za Grahovca. Opasnosti po Banovića. Borac je na kraju ove sezone zauzeo treće mjesto u Bosni i Hercegovini iza šampiona Željezničara i Širokoga, a ispred Sarajeva i Olimpika. Teško će ove visoke lopte proći pored 194 cm visokog Markovića, stopera Borca. Slobodan udarac i to povoljan prekid sa strane za Čelik. Izvešće ga Kasapi. Pet fudbalera Čelika je u 16 tercu. Zorić i Kasapi kraj lopte. Ovo možda bude dobar prekid za naš tim. U toku je 8. minut utakmice u Nikšiću. Ipak Zorić centrira, druga stativa. Za Radovića nije prošlo. Avdukić. Za Dugića. Stiže Stokić. Postigao efektan gol u prvoj utakmici. Stokić. Prinuđen da vrati nazad. A vrlo blizu špicevima ovdje je iskusni Branislav Krunić. Prekid za goste iz Banja Luke. Centar šuta, na mjestu je Dubljević. Vraća Živković, samo do Banovića. Evo i Živkovića, opet u kadru, fudbaler koji igra u Crnogorskoj ligi za Dečić. 29-godišnji Beograđanin. Izbaci loptu aut Draško Žarić, jedan od najiskusnijih u redovima Borca. 34-godišnjak. Dubljević, Bulajić,
Još jedan prekršaj, još jedan prekršaj i još jedan dobar peke za Čelik. Povoljan prekid, Bulatović je kraj lopte. Bivši mladi reprezentativac Crne Gore i bivši igrač Sutjeske, jedan od devetorice bivših igrača Sutjeske koji su sada u dresu Čelika. Evo centar šuta i pa gol aut. Bulatović igrao za Sutjesku, kratka epizoda u Poljskoj i vratio se u Nikšić. Ofsajda nije bilo, lopta išla. Ipak previsoko. Avdukić. Očekivali smo burni početak utakmice, ipak prvih 11-12 minuta oprezno i na jednoj i na drugoj strani. Čeliku, kao što znate, svakako odgovara i Remi 0-0 i 1-1. Kada smo videli Božičića, Slaviša Božičić, koji, kažem, dobro poznaje prilike u crnogorskom futbalu. Trener Bokelja i Dečića. Evo, prodora i ipak nema faula. Dalje traje napad. Bulatović. Bulatović, nizak, centar šut i samo aut. Kao skraćeni korner kada aut izvodi Darko Bulatović. Ići će lopta u srce 16-terca. Bulatović. Evo udarca. I dalje Radović, međutim gol aut. Tog, te situacije nakon auta Darka Bulatovića. Teška je bila situacija, težak ugao za Iliju Radovića. Ipak je uputio udarac ka golu. U prvoj utakmici interesantno, šutaju me na gol, 4-3 za Čelik. Utakmicu koja je vidjena 35 prekršaja, čak 23 su napravili domaći. Dubljević. Mirno kreiraju akcije fudbaleri borca, kao da čekaju grešku domaćeg igrača. Žarić. Siguran je Zoran Banović. Banović, bivši golman Sutjeske, Crvene zvezde. I što je ta lopta na Jovovića, opet je dobio udarac Vasilije Jovović. Bez prekršaja, samo aut. Četvrt sata bez
prave šanse ili polu šanse. Ipak sada faul, dopustio najprije prednost arbitar Hani, ali sada ipak prekršaj za naš tim. Rudar i dalje na 1-1 u Jermeni. Taj rezultat vodi Jermene dalje. Da vidimo što će biti nakon ovog prekida. Kasapi i korner. U utakmici Čelik nije izveo ni jedan korner sada. Prvi na ovoj utakmici. Odlično, navijači Čelika. Nizak centar, šanse za Čelik, velika prilika, međutim, bit će samo prekršaj za goste. Vidjet ćemo još jednom tu situaciju. Ne, baš idealan centar šut, onda je Zija Dadrović šutirao. Poni opasnost Žarić i požrtvano je krenuo ka toj lopti Jadrović, međutim povrijedio dvojicu igrača borca. Ipak nije riječ o težoj povredi, pa će nastaviti ovaj meč. Minut. Prilično mirna igra. Revanš drugog kola, odnosno prvo kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Stokić ka Kruniću. Vratio se na teren Marko Milić. 25-godišnjak, bivši igrač Bežanije i JOFK Beograda. Jović. Žarić. Stokić. Ne, prolazi Stokić. Dobra akcija Azija Dadrovića. Kasapi, lijepo se oslobodio svog čuvara Jović. Međutim, spetljao se Adrović. Tu je Dubljević da ispravi grešku. Kasapi opet neoprezan start. Aleksandar Radulović. Opasna igra. Ako ne kroz igru, onda makar nakon prekida da vidimo neku ozbiljniju situaciju. Dobar centar šut. Radović ipak ne stiže. Ostaje 0-0. Rezultat koji svakako odgovara našoj ekipi. Samo da je malo niže išla ta lopta, dvojica igrača Čelika. Bilo bi u prilici da zatresu mrežu. Kasapi. Lopta je za Čelik. Đure, stojimo! Đure! Bulajić. Bulatović da malo ofanzivnije kreće livi bek Nikšićana. Ivanović. Kasapi.
ka Sapi za Bulatovića iz prve do Ivanovića. Ivanović dribling, bio blizu arbitar, nije bilo prekršaja. Zagradio iskusni Bojić. Šaču! Istekao i 20. minut. Korektno izbaci loptu van terena Živković. Pa su kaže pomoć Ivanu Ivanoviću. Svakako da očekuje da njegov rođeni brat Igor, koji danas igra za Rudar, sa svojom ekipom prođe dalje. 90. minut, Širak Rudar i dalje 1-1. Šačo, može li Šačo? Grahovac. Živković, opet Grahovac. Bojić ili Dugić, Bojić ipak dopustio Dugić, prihvati tu loptu. Na sreću samo gol out, da. Mada gosti traže udarac iz ugla. Lopta ipak za Banovića, da vidimo. Jer Bojića. A čini mi se da je arbitar pogriješio, mislim da je ovo bio korner za goste. Radović. Adrović. Zorić. Zorić gleda raspored svojih igrača. Zorić, interesantna ideja za Jovovića. Jovović. Evo sada centar šuta. Adrović. Otvara se Dubljević desno. Dubljević. I još jedan korner. Mada je moglo biti još konkretnije, još opasnije, da je Jović vidio da je njegov čuvar izgubio ravnotežu. Ovdje je ofsajd bio Ivanović. Korner za Čelik. Ajde, ajde, dobro je, dobro je, dobro je. Boris Bulajić. Šačo! Bulajić, prva stativa i šeta se lopta ispred gola, međutim niko da zahvati da je pošalje u mrežu. Krunić. Faul je za goste. Joto Stokić. Odmah Stokić naprijed za Žižovića. Dvadeseti četvrti minut. Mreže i dalje miruju. Degažman Banovića za Jovovića. Dobro je prihvatio loptu Jovović. I dobro odigrao za Zorića. Bulajić. Zorić. Zorić, prepoznatljivi driblinzi Darka Zorića. Kasapi. Bulajić. Bojić za žuti karton, apsolutno. Mada taj igrač borca nije mogao stići tu loptu nakon tako jakog fora, prejakog. Mislim da je to bio Živković. Da, ovdje očigledan prekršaj za karton. Bojić, ali je Živković zapisan, vjerovatno zbog prigovora. Ekipe Čelik, igrač sa brojem 27, Bojić. Prvi žuti karton u ekipi borca, igrač sa brojem 18, Živković. Evo te situacije nakon kornera. Čini mi se da borac ne brani baš najbolje ove prekide. To bi morali da koriste fudbaleri Čelika. Yeah.
Rudar je završio 1-1, dakle ipak je eliminisan. Završio takmičenje već u prvom kolu. A već nakon četvrt sata na toj utakmici bilo je 1-1. Ovdje ističe 25. minut. Bojić. Grahovac, dobro za Krunića. Krunić, lijepo ga je zagradio Radović. Krunić je vrlo iskusan igrač, ima 33 godine. Trebinjac koji je igrao za, naravno, Leotar, Olimpiju. Onda Avantura na istoku, igrao za Volin, Tomsk, Moskvu, gdje ga je trenirao naš Drov Božović. Igrao je također i za Brijansk. Banović. Žižović. Adrović ipak uspješni. Dubljević. Zorić. Lopta na ječoj lijevoj nozi. Dobro se snalazi u toj situaciji. Zorić. Žižović. Bojić nije želio da rizikuje, šalje loptu out, mada je ipak izbacio da bi se ukazala pomoć Darku Zoriću. Da, to je bio taj prekršaj. Nastavit će meč mladi Zorić. Bulajić. Lijepo za Ivanović. Može li stići? Ipak ne. Prejako je to za jednako brzog Ivana Ivanovića. Avdukić. Dugić ili Radović, ipak može biti opasno. Stokić za Dugića. Aut je za goste koji će da izvede Žarić za Krunića. Krunić, sada Marković, šalje precizno za Žarića, centar šut opasno, može da bude, međutim Stokić nije zahvatio tu loptu. Odličan zvuk ovaj centar šut Žarić. Banović. Dubljević. Zorić. Bulajić. Kasapi. Lijepo iz prve za Jovovića. Jovović ipak je bio brži od njega. Živković. Naprijed traži Dugić. Marković. Zorić. Još jedan prekršaj na Zorića. Ej, sudija nije dozvolio da se odmah izvede taj slobodan udarac. Može da napravi razliku ovdje Darko Zorić. Videli ste kada se odmah oslobodi jednog igrača. Otvara se veliki prostor.
dakle, to su situacije koje će Čelik svakako da koristi u nastavku utakmice. Žarić. Krunić. Igra sa Žižovićem. Četiri igrača, borca kreću naprijed, već pet. Vrahovac. Žižović. Ali previše je strulirao Žižović. Lopta je za Čelik. Bivši igrač, odnosno Aleksandar Izade, bivši igrač Kroacije Sesvete, Žarić, Krunić. Neprecizno, Ivanović. Vrahovac. Aleksandar Radulović, pa Žižović, Krunić. Krunić, opasno je, Dugić, slabo je zahvatio loptu. I to ne baš u stilu svog ujaka Nikole Nikića, bivšeg fudbalera Željezničara. Ivanović, Bulatović. Bulatović, dobar prodor i dobar centar šut. Žarić iskusno do Avdukića. Radulović. Marković. Grahovac. Živković. Dobra, dobra igra Ivanovića sada. Ivanović pa Kasapi. Ali već su na svojoj polovini bili šest, sedam igrača borca. Borac pokušava da podigne ritam, da postavi inicijativu. Krunić, Stokića, Ivanović, Bulajić. Bulajić, neprecizno. Ne streljaju previše igrači Čelika, znaju da im ovaj rezultat odgovara. Evo u kadru Slavoljuba Bubanje. Božičić zna dobro priliku u našem fudbalu, Bubanja i tekako dobro zna prilike u Bosni i Hercegovini. Ukazuje se pomoć Ivanu Ivanoviću. On će svakako biti spreman na da nastave utakmicu, istorijska svakako za fudbalski klub Čelik. Vratio se Ivanović na teren. Bojić. Slobodna je lijeva strana. Ipak prejako za Bulatovića. 36. minut. A zanimljivo da Slaviša Božičić priprema već prvu izmjenu. Od
teren bi trebalo da uđe Stefan Dujaković. Da li je u pitanju povreda? Iz igre izlazi Dugić, zanimljivo. Korektan pozdrav sa trenerom. Izvršena je prva izmjena u ekipi Borca, umjesto igrača sa brojem 9, Dugića. Na terenu igrač sa brojem 16, Dujaković. Na slučaju Dujaković. U igri umjesto Dugića. Kasapi. Otvara se Dubljević desno. Kasapi ipak zalama unutra. Zorić ima dobar udarac. Zorić opet desna strana, opet Dubljević. Četiri igrača u čeliku u 16 tercu. I hvata Avdukić. Ajmo Kasapi, Kasapi, Kasapi! Uđi, Duki, uđi! Žižović. Radulović. Gako, beži gore, Gako! Radulović, Krunić. Dalje od svog gola, Aleksandar Dubljević, bori se Vanja Jović za tu loptu sa Markovićem. Marković krenuće da vrati Avdukiću. Živković. Bulatović. Krunić, odmah uz njega Adrović, spasi je tu loptu Adrović, ali ovdje je greška, Krunić, Krunić, opasan je iskusan igrač, Krunić. Nakon ovog duela sa Krunićem, Dubljević se povrijedio. Na grimasa, nadamo se da će ipak moći da nastavi ovaj meč. Pouzdani defanz, zaista nezgodna povreda. Ovdje pri padu Dubljevića. On je poznat kao veliki borac i vjerujem da će nastaviti ovu utakmicu. Pogledajte istočnu tribinu. I navijači Čelika koji ne prestaju da pružaju podršku svojoj ekipi. Banović. Faul, faul za Čelik. I to dobra situacija. Ajmo Boja, Čilija. Ajmo. Alo, alo, alo. Ipak zove trener Bubanja Iliju Radovića i Bojića da krenu naprijed. Pa to neće biti direktan udarac, već centar šut. A kraj lopte je Boris Bulajić. Bulajić. Evo šanse za Čelik, međutim. Videli ste gotovo svakom prekidu da borac ne izgleda baš najbolje u ovim situacijama. Borbeni Bulajić. Jovović ispred njega, Živković. A Žarić ispred Ivanovića. Rakovac, Krunić. Bojić, opasno je Dujaković. Sreću, loš udarac Dujakovića. Bulajić, Kasapi. Ivanović, Bulajić. Dubljević.
40. minut. I dalje 0-0. Žalić. Čelika. Se pripremaju rezervni igrači. Prije svih Simić. Evo šanse za goste. Grahovac izblokiran. Još jedan povreda. Na pitanju neiskusni, odnosno ovo ipak Boris Bulajić. Da, ovdje nakon udarca Grahovca. Naravno, brzo će se oporaviti. Vjerojatno neće biti ni potrebe da intervenišu fizioterapeut Rade Gutović i doktor Zoran Mrkić. Organizuju novi napad. Finiš poluvremena. Marković. Grahovac. Jedan od rijetkih grešaka. Sada Dujaković, pa Žižović, Krunić. Stokić je sada ustavljen u špicu. Kasapi. Mirno za Zorića. Zorić opet vara svog čuvara. Zorić. Kasapi, opet Zorić, Kasapi, lijepo kombinuju domaći, ali lopta ne stiže do Ivanovića. Uzvraćaju Banja Lučani preko Žižovića, Žižović za Stokića. Samo gol aut. Prilično mirno poluvrijeme, osmene situacije. U 16 tercu borca kada je šutirao Adrović u 15. minutu. Bez prave prilike za gol. Krunić. Žižović. Do Radulovića. Požurio da se oslobodi te lopte. Radulovića za Živković. Bojić. Marković. Do Žarića. Grahovac. Dujaković. Živković, Grahovac, jedan od glavnih kreatora igre, talentovani Grahovac, za Kasapi. Živković, vidjet ćemo koliko će četvrti arbitar Fer Mellinger da pokaže koliko će se još igrati u prvom poluvremenu. Bilo je nekoliko prekida zbog povreda. Radulović, Marković,
27-godišnjak iz Zenice Marković. Promijenio nekoliko klubova u inostranstvu. Igra za Spartak Najčik i za grčki Panserikos. Igraće se još dva minuta. Još dva minuta igraje u prvom poluvremenu. Dva minuta sudijska nadoknada u prvom poluvremenu. Radović. Radulović, Živković, otvara se Dujaković, kreće naprijed Živković, Bojić, nezgodno je preko gola. U malo autogol, malo da ta lopta prevari iskusnog Banovića, pogledajte. Korner za Borac. Žižović i lopta je završila u autu. Slavo je zahvatio tu loptu. Žižović. Ne žuri se domaćima. Imaju rezultat koji ih vodi u drugo kolo. I na Magdan Metalurgu iz Donjecka. Borac ipak bez opasa, ne vidimo Ivanovića, faul. Kraj poluvremena. Ne možemo biti zadovoljni fudbalskom predstavom, ali Čelik može da bude zadovoljen rezultatom i najvažnije je da naš tim ima rezultat koji ga vodi u drugo kolo. Svaki bod u Evropi je bitan, svaki gol, svaka pobjeda i svaki prolaz u narednu rundu bitan je za crnogorski fudbal. Nadamo se da će Čelik i u drugom poluvremenu uspjeti da ostvari rezultat koji ga vodi u drugo kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. U prvom poluvremenu ne previše interesantno, upravo je Zija Dadrović imao šansu u 15. minutu i to je bilo praktično sve kada su konkretne situacije za gol u pitanju. Ostalo je 0-0, nadamo se zanimljivijem fudbalu u nastavku utakmice. Počet će drugo poluvrijeme revanša prvog kola kvalifikacija Lige Evrope. Čelik Borac nakon prvih 45 minuta nije bilo golova, nije bilo ozbiljnih šansi. Ako izuzmemo onu priliku koja je bio bezista Čelika, Zija Dadrović u 15. minutu. Kada su u pitanju sastavi, trener gostiju napravio je već u prvom poluvremenu jednu izmjenu. Umjesto Slaviše Dugića ušao je Stefan Dujaković. Trener Bubanja ništa nije mijenjao na klupi za rezervne igrače. Ima golmana Delibašića, potom tu su defanzivci Drinčić i Nikolić i ofanzivni igrači Simić, Bojan Brnović i Semi Ragović koji je postigao drugi gol u Banja Luci. Dakle, za Čelik Banović, Dubljević, Bulatović, Adrović, Bojić, Radović, Kasapi, Zorić, Bulajić, Ivanović i Jovović. Za Borac Avdukić, Radulović, Marković, Žižović, Grahovac, Stokić, Milić, Živković, Žarić, Krunić i umjesto Dugića Dujaković. Nismo zadovoljni fudbalom u prvom poluvremenu. Vjerujem da će vjerojatno prvi gol mnogo toga da promijeni. Naš tim već ima rezultat koji ga vodi dalje. A čini se da je
trener Bubanja pripremio prvu izmjenu. Na teren bi trebalo da uđe Semi Ragović, brzonogi vezista Nikšićana. Vidjet ćemo koga mijenja. Čini mi se da na terenu nije Vanja Jovović, dakle, vjerovatno bez klasičnog špica da Čelik uđe u drugo poluvrijeme. Dakle, Semi Ragović dobija priliku već na startu drugog poluvremena prije 7 dana. Igrao je pola sata i u potpunosti opravdao povjerenje trenera Bubanje, jer zaista je promijenio ritam i tempo Čelikove igre u Banja Luci. Dakle, izašao je Jović, ušao Agović. Brzonog Jagović, vjerujem da će biti uglavnom po desnoj strani. U ekipi Čelika umjesto igrača sa brojem 23, Jović. Na terenu igrač sa brojem 21, Agović. Počelo je drugo poluvrijeme. Lopta za goste iz Banja Luke. Kao što već znate, Rudar nije uspio da se plasira u drugu rundu. Odigrao je u gostima sa Širakom 1-1 na ovom terenu. Poražen je 1-0. Podsjetimo, 20 sati Zeta dočekuje Pjunik nakon maestralne igre i pobjede u Jermeniji 3-0. Snimak tog duela možete pogledati od 21 sat na našem drugom programu. Evo Agović odmah, Brzonog i Agović. Reće ka toj lopti. Dakle, Čelik praktično bez klasičnog špica, ali tekako ima igrača koji mogu da završe akciju, koji mogu da budu opasni po golu rivala, prije svih Zorić, koji vidim ovdje da je neistureni. Kasapi i rezervi Stagović. Krahovac. Gotovo sve akcije gosti ukreću od mladog Grahovca. Opet Grahovac. Nije prošla lopta do Krunića. Kasapi, Zorić. Gubi loptu. Krunić. Odnosno, to je Dujaković. Dujaković, šansa za goste. Ubacio se ovdje Stokić i ipak biće korner. Centar šuta. I bit će to prekršaj u napadu. Faul je napravio Marko Milić. To Zagovića. Agović i dalje se bori za tu loptu. Izuzetno brz fudbaler Semi Ragović. Radulović. Žižović. Grahovac. Marković. Sapi. Krunić, lopta za Žižovića. I prekršaj, to je za goste, slobodan udarac. Četvrti minut drugog poluvremena. Čelik Borac i dalje 0-0.
neće biti direktan udarac. Kraj lopte je Joca Stokić, strilac u prvom duelu. Stokić ipak šutira, sjajna intervencija Zorana Banovića, nezgodan udarac. I još jedan žuti karton i to... Da vidimo udarac Stokića iz slične situacije i pogodio mrežu u prvom duelu, a Živković je zaradio drugi žuti karton. Prvi, ako se ne varam, zbog prigovora, ali sada će morati u slačionicu. Ne vidim zbog čega. Prekršaj je bio, jeste. Da, zbog ovog starta, drugi žuti karton i Čelik ima igrača više. Sam je pao, čuli ste kako je rekao Živković. Sada velika, velika prednost za Čelik. Sa igračem više, Metalurzi. Drugi žuti, prednosti. Karton u ekipi Borsa, igrač sa brojem 18, Živković. Evo šanse za Čelik, Kasapi. Dobro kombinuju Nikšićan i Jagović, pored gola. Gađao je dalje ugao. Kratki, igra kratkih pasova na malom prostoru. Možda je mogao drugačije ovo da završi Jagović. Dosta sreće imao je Čelik u petom minutu nastavka. Najprije Banović protiv udarac Stokića, odličan je to bio slobodnjak i onda crveni karton, preciznije drugi žuti za Živkovića. Borac sa desetoricom, Krunić. Zorić. Ima sada prostora za Nikšićane. Malo više prostora, međutim Grahovac krade tu loptu. Grahovac za Stokića, iz njega je Radović, Stokić. Radović, šaj loptu u korner. Evo centar šuta, opasno je zapivao ovdje. Kroz vazduh Banović nije baš najbolje procijenio tu loptu. Dujaković. Čist start. Ipak novi centaršut. Krunić je bio u 16 tercu. Opasan borac u ovim trenucima. Nevjerovatna lopta. Ipak Bojić je sve spasio. Agović. Evo prostora na desnoj strani, Dubljević, Kasapi traži loptu, traži Jagović naprijed, Kasapi, Kasapi, centar šut, šansa, gol! 1-0! Da li je u pitanju autogol, svejedno Čelik vodi, 8. minut drugog poluvremena. Velika uzbuđenja u prvih 8 minuta nastavka. Da vidimo. Lopta Dubljevića za Kasapi. Agović je bio naprijed. Mislim da je to bio autogol. Da vidimo. Centar šut. I Milić je matirao Avdukić. Sjajan rezultat za Čelik. Imaju prednost, imaju igrača više i fantastičnu podršku sa tribina.
Tokić. Krunić. Opasno je, Banović spašava. Sada će biti puno, puno vremena, puno prostora za kontratake našeg tima. Ali potrebni su precizni pasovi, odlično se snašao Ivanović, evo šanse Ivanović. Stiže ka Sapi, Bulajić, odmah iz prve. Ali ipak prejako je za borbenog Adrovića. Dubljević. Zorić. Marković, Krunić. Banović. Adrović, odličan opta, nema ofsajda. Agović stiže svakako, veoma je brz igrač. Agović, Kasapi. Evo prilike, Adrović, dobar, dobar udarac i pored gola. Ipak je Ivanović šutirao 11. minut drugog poluvremena. Kasapi. I udarac tik pored stative. Biće puno prostora. Biće dosta ovakvih situacija do kraja utakmice. Vjerujem da će Čelik još makar jednom da zatrese mrežu gostiju. Bulajić. Dobro je to uradio Bulajić i spoljni dio mreže. Pokušao Ivanović. Još jedna izmjena, mora da reaguje trener gostiju Božičić. Na teren će Ognjen Radulović. Iz igre izašao Žižović. Druga izmjena u ekipi borca umjesto igrača sa brojem 8 Žižovića. Na terenu igrač sa brojem 19 Radulović. U prvoj utakmici Radulović, Ognjen Radulović nije ulazio u igru. Ali to mnogo toga se desilo za 5 minuta. Šansa za borac, isključenje igrača gostiju, gol Čelika. Još jedna kolosalna šansa za domaće da dupliraju prednost. Prekršaj. Tato! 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 Banović. Krunić, opasno je, opasno je, 1-1. Brzo je borac stigao do izjednačenja. Prednost domaćih trajala je svega 5 minuta. Jedan od najboljih, ako ne i najboljih u redovima gostiju Grahovac. Matira je Banovića. Slaviše Božičića, 46-godišnjeg stručnjaka. Nadamo se da će danas na 46. rođendan Slavolju Bubanja da proslavi plasman svog tima u narednu rundu kvalifikacija Lige Evrope. Još jedan žuti karton, još jedan grup start
šteta zbog ovog gola Banja Lučana. I tu u trenucima kada je Čelik mogao da uveća prednost. Milić. Kada je imao igru, imao prostora za kontre, ali i ovaj rezultat naravno vodi Metalurge u drugo kolo. Kasapi, pravo do Avdukić. Ivanović traži, čeka loptu uporno Zorić. Agović. Dobro se izvukao Agović. Čelika. Užurbano se zagrijava Simić. Upravo njega, iskusnog vezistu, na teren uskoro pošalje Slavolju Bubanja. Bulatović. Grahovac, odlično igra Grahovac. Offside. U kojem se našao Dujaković. Čelik bi sa igračem više morao da igra jednostavnije. Možda bi mogao više da forsira igru po bokovima. Banja Lučani sa igračem manje agresivni. Od Radulovića, evo centar šuta. Ulajić, evo udarca Aleksandra Radulovića. Ispalo je kao pas na desnu stranu. Sada centar šut. I Banović siguran. Bulajić. Mora ići brže ta lopta. Kasapi griješi. Milić. Grahovac. Iskusno Bojić. Bulajić. Ibanović. Ubacuje se Agović. Ivanović za Agovića, previsoko i prebrzo. Dubljević, Adrović, Ivanović prolazi pored Milića, sada Marković. Odbrana borca sada u troje. Dubljević. Offside. Podigla se zastavica. Ne žuri se domaćima, mada bi trebali da iskoriste igrača više, da ne dozvole gostima da se razmaknu. Evo nove opasnosti, ali već je lopta izašla van igrališta. Ljuti se Grahovac na Dujakovića, koji ipak, moramo priznati, unio živost u igru gostiju. Ne žuri se Banoviću.
Marković. Krunić. Prve za Grahovca ovdje. I aut. Radulović. Kombinacija gostiju. I lak plijen je to za Zorana Banovića. 20. minut drugog poluvremena. Tek gažman Banovića. Priprema se još jedna izmjena u redovima. Čelika na teren će Nikola Simić. Evo udarca Stokića, gađao je dalje ugao. I prilika za izmjenu u našem timu. Izlazi Fetim Kasapi. Pogledajte, ovaj udarac Stokića. U prvoj utakmici. Tim pogotkom pokazuje da ima dobar udarac i ovdje kada je Banović zaustavio. Protio taj udarac Stokića. Sada Simić ulazi u igru. Iskusan 30-godišnji fudbaler, bivši igrač OFK Beograda. Novi igrač Nikšićkog tima. Novi igrač Čelika je i mladi bugarski, bivši mladi bugarski reprezentativac Kolev. Simić sada će igrati poziciji praktično polu špica. Vrlo iskusan fudbaler. Radulović, Krunić. Borac bolji u drugom poluvremenu. Agović, Dubljević. Adrović, još jednom Zijad Adrović. Dobro, do Simića, prvi kontakt s loptom Simić. Agović, Agović ne prolazi. Radulović do Avdukića. Bojić za Bulajića. Otvara se Ivanović, Bulajić za Ivanovića, ipak ne prolazi ta lopta. Dujaković. Ognjen Radulović. Pa Stokić. Evo šanse za borac. Evo prilike preko gola. Srećom neprecizan udarac Grahovca. Ovih 20 minuta drugog poluvremena, borac dominantni. Ako nastave ovako da igraju, bit će vrlo, vrlo opasno po mrežu Banovića. Krunić. Krade mu loptu Ivanović. Ivanović. Šta će uraditi Ivanović? Ubacio se Agović. Ivanović, ipak dobar dribling. Ivanović, konačno za Agovića. Slabo je prihvatio tu loptu. Kraju samo Avdukić. Bulatović. Zorić. Pao u napadu. Krunić. Za Radulovića.
Jasmin Radulović. Igra sa Stokićem Radulović. I bit će korner za Borac. 25. minut nastavka. Čelik u podređenoj situaciji u drugom poluvremenu. Nadam se da će izdržati, da će ipak ostvariti rezultat koji ga vodi u drugo kolo kvalifikacija Lige Evrope. I 1-1 naravno, dobro je za naš tim. Požuruje arbitar Nikolaj Hani Zorana Banovića da ispuca tu loptu što prije. Milić. Ne prihvata Grahovac. Bulajić. Greška, ali ipak opet Bulajić za Simića iz prve. Simić. Ivanović. Ivanović za Bulajića, ima dobar udarac. Bulajić, pored gola. Dobro da je konačno Čelik priprijetio nakon ovih silovitih napada borca. Udarac Bulajića iz okreta. Avdukić. Bulajić, Dubljević. Dubljević grabi naprijed, desni bek Metalurga. Dubljević, dobro, za Zorića. I on ima dobar udarac. Zorić, Zorić. Sjajni dribling zjeva slobodnog udarca. I upravo situacija za Zorića. Super talentovani futboler Čelika. Izbori ovaj slobodan udarac. Istakao se prošle sezone. Dosta golova i asistencija. Devetnaestogodišnji igrač Čelika. Sada prilika da ugrozi Avdukića. U prvom meču je i slične situacije šutirao tik iznad prečke. Sada prilika da zatrese mrežu Avdukića. 27. minut drugog poluvremena. Oko 4000 gledalaca na stadionu kraj Bistrice očekuje još jedan pogodak Čelika. Zorić i lako, lako za Avdukića. Udarac precizan ili prilično lagan. Bojić, dobar u skoku. Ima prostora za kontre. Zorić. Agović. Agović. Adrović. Bulatović. Dobro, Čelik se oslobađa pritiska. Još jednom taj slobodan udarac. Kažem, dosta precizno, ali vrlo lako za Avdukića. Bulajić, Bulatović pa Adrović. Često je sam Agović na desnoj strani. Bulajić, Bulajić, evo udarca, pored gola, šteta. Ostaje 1-1, dobro je odbranio Avdukić. Dobro, šutira i lijevom i desnom nogom Boris Bulajić. Išla je lopta u sam ugao i dobra intervencija Avdukića. Korner za domaće. Lopta je Darko Zorić. Zorić, intervencija tamo Markovića. Iže Dubljević ipak će pustiti da lopta ode u aut.
Runić, oprezni su Nikšićani, četiri igrača su bila nazad. Bulatović, Ivanović, Ivanović, odlično, Simić. Simić, dobra lopta, Zorić prihvata loptu. Zorić, Ivanović, pokušao je onda plasira, međutim izblokiran je. Simić, misli da je riječ o iskusnom igraču, dobrom tehničaru. Opet Simić. Ivanović. Još jedan aut za domaće. Četvrt sata do kraja regularnog toka. Čelik 1, Borac 1. Nikšićani su poveli u 8. minutu nastavka autogolom Ilića. 5 minuta kasnije poravno je Grahovac. Bulajić. Agović, ubacuje se Dubljević. Agović, ipak centar šut. Evo šanse, Zorić prihvata, Zorić. Zorić, šansa za Simića, je brani Avdukić. Još jednom Simić i pored gola. Kakva šansa. Imao je Čelik par situacija, par velikih prilika. U ovoj situaciji nije išao na volej Zorić. Već je prihvatio loptu, odigrao za Simića, dva puta je pokušao iskusni Simić. I tom prilikom se i povrijedio Simić. Da, da vidimo još jednom da li bio jedan esterac za Čelik. Baš najbolje da vidimo, ali uzbuđenje raste još, dakle 14 minuta do kraja meča. Vjerujemo da će naš tim uspjeti da se plasira u drugo kolo, da će opet sa tribine biti još popunjenije, da će biti više navijača za 14 dana kada Čelik bude dočekao Metalurg iz Donjecka. Ali da se završi ovaj meč, da Čelik prođe u drugu rundu. Stokić, od njega prijeti velika opasnost, evo centar šuta i ofsajd je bio. Možda je bila i linija ovdje. U svakom slučaju lopta je za naš tim. Banović. Grahovac. Dujaković. Bulajić. Čisto, bez faula. Oduzeta lopta. Odličan Adrović. Sada Agović iz prve za Dubljevića. 6-4 praktično Dubljević. Zorić. Svađe u Simića i Markovića. I žuti karton za Markovića i za Simića. Pogledajte još jednom taj duel.
Da, malo je zahvatio koljenom. Čelika, igrač sa brojem 14, Simić. Od toga svađa Simića i Markovića. Svakako mnogo nervoze u redovima gostiju, jer ne ni rezultat za drugo kolo. Neće se žuriti Dubljeviću. A Bubanja još neće da izvrši tu poslednju treću izmjenu. Agović se bori. Adrović ispred Krunića, Bulajić. Polovinu Čelika. Avdukić. Krunić. Ali kontra ipak zaustavio to Milić. Grahovac. Dobar, dobar Bulatović. Nije bilo faula. Bulajić. Bojić. Zorić za Simića, da vidimo sada Simića. Odigrao je Ivanovića, Ivanović 1-1 sa Milićem, Ivanović, dobar je dribler, Ivanović, evo šanse i će korner, ne, lopta za Avdukića. 10 minuta do kraja regularnog toka, još jedna izmjena u redovima gostiju. Fudbaler sa brojem 17, Petar Kunić, umjesto Aleksandra Radulovića, Petar Kunić. Pojačat će napad Božičić. Stokić. Lopta ipak za borac. Radović ispred Krunića. Opasna igra i lopta je za Čelik. Još malo do kraja. Čelik da izdrži. Jer je posljednjih desetak minuta opao i tempo borca. Banović. Simić. Adrović. Sada Bulajić. Borbeni su domaći, izborili su aut. Dubljević, Bulajić. Bulajić, Bulatović. Bulatović je pogriješio. Prilika za kontrata gostiju. 3-5. Krunić nije prihvatio loptu. Sada se ipak izborio i izborio slobodan udarac. 33-godišnji Trebinjac. Branislav Krunić. Evo, iskusan igrač. Dugo igra u Rusiji. Prije toga za Leotar i Olimpiju. Ognjen Radulović je kraj lopte. Skok Zorića, Grahovac,
Još jednom aut. Marković. Žarić. Krunić koristi svoje iskustvo. Branislav Krunić. I evo slobodnog udarca. Vrlo povoljan prekid za goste. Kraj lopte je Stokić. Videli smo i danas da ima odličan udarac. Vjerojatno će on pokušati direktno da ugrozi mrežu Banovića. Stokić je odličan šuter, ali i Banović je odličan golman. Traže da se zid odalji tačno, ukoliko je propisano. Stokić, živi zid, dobro je. Ostaje 1-1, dobije karton Ivica Stokić. Bunio se što, da, i traži igru rukom. Žuti karton u ekipi Borca, igrač sa brojem 14. Treba odbraniti ovaj korner. Evo centar šuta, opasno je. Tamo i korpulentni Marković. Agović prihvata loptu. Najbrži igrač na terenu svakako. Agović, međutim, ne prolazi ovaj dribling. Radulović. Stokić. Dribling iz Stokića. Nije iznudio ni korner. Sada je pokušao slobodan udarac. I uspjelo mu je. Minuta do kraja regularnog toka. 5 minuta nade za naš tim da može do drugog kola i istorijskog uspjeha. Vrlo opasni prekid u samom finišu utakmice u Nikšiću. Pazi druga, bato! Bato! Druga, bato! Lopta ide za Radulovića, nema prekršaja, evo prilike za kontru, Simić, slobodan Ivanović skroz, Ivanović za Agovića, offside. I čini se da jeste bio offside. Upecao Agović. Nema šta, Borac da čeka, sada će ići drugim visokim loptama. Preskakaće sredinu terena. Prebrzo je ovo za Simića. Adrović. Borbeni trči kao da je tek počela utakmica. Adrović sada grub start. I još jedan žuti karton. Za rezervistu Ognjena Radulovića. Evo ovdje tog udarca Radulovića. Žuti karton. Koristit će sada vrijeme. Domaće da. Radulović. Profiteri u ovakvim situacijama. Papovci i dalje sanjaju drugo kolo, a bit će, vjerujem, burno protiv Metalurga iz Donjecka. Još malo do kraja utakmice. Odalje će to arbitar Hani. Bulajić za Bulatovića. Bulajić. Atraktivno Ivanović, Bulatović, Bulajić. Ovo odgovara domaćima, naravno. Vrijeme ide. A lopta je u posjedu našeg tima.
Bulatović. Simić. Još jedan aut. Oprezni su domaći. 3-4 igrača su na svojoj polovini. Evo još jedne izmjene u redovima Čelika. Mladi, talentovani Milovan Nikolić ulazi u igru. Vidimo koga mijenja. Zorića. Ovo je izmjena u ekipi Čelika. Umjesto igrača sa brojem 17. Slična Zorića. U prvoj utakmici. Taktičke prirode. Na terenu igrač sa brojem 18. Generacija Nikolić, Nikolić. Zorić. Oni tri u Sutjesci. Talentovnoj generaciji. Tu je sa klupe predvodio Dragan Mijenović. 4 minuta će se još igrati. 4 minuta, sudijska nadoknada u drugom poluvremenu. Još 4 minuta. Čelik je pred istorijskim uspjehom. Još jedan korner. Ide, ide vrijeme. Što je bitno. Bulajić. Bulatović. Gosti nekako iznose loptu. Dujaković. Radović. Jednostavno šalje loptu na tribine. Nije želio da rizikuje. Isteko i prvi minut nadoknade vremena. I dalje je 1-1. Vrlo burno je bilo u prvih četvrt sata drugog poluvremena. Teo 16 tercu ide na Markovića. Najviše je na terenu, visok 194 cm. Banović. Marković. Bojić. Runić mirno. Marković do Avdukića, opet odmah degažman. Radović na pravom mjestu. Simić sada ima prostora, ipak nije dobro odigrao Simić. Marković. Traži bi sada kraj. Trener Čelika Slavolju Bubanja. A žuti karton zaradio je Dubljević, ako se ne varam. Simke, Simke! Žuti karton je ekipi Čelika sa brojem 2, Dubljević. A da, Dubljević je zapisan. I hvata loptu Banović. Čelik je sve bliže plasmanu drugog kola kvalifikacija Lige Evrope. Se bliže Megdanu u Metalurgu iz Donjecka. Dubljević. Nije prihvatio Nikolić. Sada Kunić. Vidite kako požuruje i pomoćni trener Bilbija. Bivši poznat igrač borca iz Banja Luke. Žarić. Marković. Opet duga lopta. Radović odličan u vazdušnim duelima. Nikolić. Nikolić. Samo do Žarića. Milić. Sam finiš utakmice. Još 30 sekundi do kraja. Evo centar šuta. Žarić prihvata loptu. Žarić. Izblokirao ga je Nikolić. Lopta je u korneru. Poslednja šansa na utakmici. Rama u samom finišu i Avdukić, golman borca, ide u 16 terac.
Svi su na nogama, svi očekuju kraj utakmice i uspjeh Čelika. Evo centar šuta i Adrović izbija kraj utakmice. Čelik je u drugom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Istorijski uspjeh ekipe iz Nikšića. U revanšu prvog kola. Čelik 1, Borac iz Banja Luke 1. Slavi Slavolju Bubonja sa svojim stručnim štabom. Sve čestitke našem timu koji je napravio veliki uspjeh prošle sezone. Samo finišu, plasirao se u prvu ligu, osvojio kup Crne Gore. U debiju na međunarodnoj sceni 2-2 u Banja Luci sa Borcem. Sada 1-1. Mučio se Čelik u drugom poluvremenu, ali ipak je uspio da izbori plasman u narednu rundu. Da vidimo detalj iz 8. minuta drugog poluvremena. Kontranapad, Kasapi je centrirao, a Milić nespretno intervenisao i zatresao sopstvenu mrežu. 1-0 za domaći tim, ali su gosti samo 5 minuta kasnije izjednačili preko Grahovca. Čelik je praktično cijelo drugo poluvrijeme imao igrača više kada je Živković isključen zbog drugog žutog kartona. Onda odličan pas za Grahovca i ponajbolji igrač Borca je izjednačio i ispostavilo se. To je bio konačan rezultat utakmice. Čelik, Borac 1-1. Čelik je u drugom kolu kvalifikacija Lige Evrope i za 7 dana gostuje u Donjecku protiv Metalurga. Revanš je 26. jula u Nikšiću. Sve čestitke Čeliku i puno sreće u drugom kolu, puno sreće i Zeti koja će od 20 sati dočekati Pjunik. Zeta je praktično jednom nogom u drugom kolu jer je slavila u prvom duelu čak 3:0. Snimak te utakmice od 21 sat na drugom kanalu. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz naš program.